Ergela Vučjak mora bolje raditi, jer kvalitet grla, položaj i potencijal koju pruža ova jedinstvena farma konja moraju biti iskorišteni, poručio je nakon sastanka sa načelnikom opštine i rukovodstvom Ergele ministar Pašalić. On je istakao da nije zadovoljan trenutnim stanjem na Ergeli i da njeni rukovodeći prvenstveno upravni odbor moraju dodatno da se angažuju. Mi ćemo sada tražiti način kako da obezbedimo sredstva za sanaciju krova objekata. Opština će uraditi projekat, dakle izvedbeni projekat koji će nam reći o kom novcu se radi, o sredstvima koja su potrebna i ja mogu sigurno da kažem da ćemo mi naći taj novac kao vlada. Razgovarali smo i o tome šta od novih sadržaja treba gore obezbediti kako bi se privuklo stanovništvo, jer u blizini ove Ergele samo 50 km povezanih autoputom su gradovi kojima živi 300 i više hiljada ljudi. Prodaja objekta u vlasništvu Ergele koja se nalazi u gradskom području, a na osnovu koje bi se trebala obezbijediti dodatna sredstva, ne ide po planu. Završena licitacija objekta u gradu, odnosno u ovom urbanom dijelu, ali se ispostavilo da tu ima neki imovinsko-pravni problem, o tome smo danas razgovarali kako da ga riješimo i nadamo se da ćemo to uspjeti, evo, do kraja sedmice imati informaciju. Ono što smatramo jeste da je Ergela dobila zemljište pod koncesiju od strane ministarstva sa ciljem da im služi za redovnu upotrebu njihovu. Ono što mi imamo podatak jeste da oni jedan dio zemljišta ustupaju nekim drugim licima na korištenje, dok oni možda koriste neke druge površine, što smatramo da nije u redu i evo, tražili smo izvještaj po tom pitanju. Ministar i načelnik razgovarali su i o budućem izdavanju zemljišta na opštini Prnjavor, a koje je u vlasništvu Republike Srpske, u zakup i koncesiju. Imali smo stav da prvenstveno i da prioritet u tom pravcu treba da imaju lokalni proizvođači, lokalni preduzetnici. U narednih nekoliko dana bit će ovdje novi sastanak gdje će biti prisutni predstavnici Ministarstva poljoprivrede, Republičkog pravobranilaštva, gdje će se u stvari razgovarati konkretnije o tim pitanjima. Kada se sudski procesi okončaju i kad kompletno zemljište još od nekih 2500 hektara bude na raspolaganju za korištenje, da prioritet imaju individualni poljoprivredni proizvođači, pa tek onda oni koji traže zemljište pod koncesiju. Mislimo na taj način da sve naše farmere individualne treba da obezbijedio im uslove da mogu da na neki način i održe trenutnu svoju proizvodnju i prošire, a tek onda možda u nekom drugom krugu, kažemo vi, koji traže koncesiju. I predstavnici Lovačkog udruženja Prnjavo razgovarali su sa ministrom o unapređenju lovstva na području ove opštine. Na radnom sastanku bio je i ministar za regionalnu saradnju i evropske integracije Zlatan Klokić.